Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 12.947 osoba i registrovana su 2.282 slučaja zaraze. Na respiratoru ima su 74 pacijenta, a ukupno je 2.307 osoba hospitalizovano. Naredne nedelje na raspust ne idu samo osnovci, već i srednjoškolci, odlučeno je danas na sednici kriznog štaba, prenosi Blic. Kako se navodi, počev od srede, svi učenici osnovnih i srednjih škola imaće 3 dana odmora. Krizni štab predložio je danas da se zabrani okupljanje više od 5 ljudi i unutra i napolju, prenosi Blic. U Staropazovačkoj opštini trenutno je 12 aktivnih slučajeva zaraze od COVID-19. Zaraženih ima sigurno više zato što se mnogi sugrađani prijavljuju direktno u COVID bolnice u Beograd ili se testiraju na Torlaku. Pritisak na COVID ambulante u Staroj Pazovi i Krnješevcima je sve veći i ovih dana iznosi preko 90 pacijenata dnevno. Iz tog razloga od ponedeljka se otvara i COVID ambulanta u Surduku za stanovnike mesta u Podunavlju. COVID ambulanta u Staroj Pazovi je dežurna i vikendom. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Sremu je 203, što je za oko 100 lica više nego pre 5 dana. Sremska Mitrovica ima 125 zaraženih lica, Stara Pazova 12, Ruma 13, Inđija 31, Irig 5, Šid 16, a u Pećincima su 2 osobe zaražene. 22-godišnji Stefan Subotić iz Belegiša trenutno se leči u Nemačkoj od limfoblastične leukemije, veoma uporne bolesti koja se stalno vraća. Do početka decembra Stefanu je potrebno još 110.000 evra za transplantaciju koštane srži. Za Stefanovo zdravlje i život novac će prikupljati i stanovnici Podunavlja. Na Kablaru ispred ISA u subotu od 9 do 12 časova biće organizovan bazar za Stefana. Udruženje građana Tata Mate organizuju u subotu online koncert za Stefana i Olivera od 19. Potrebno je da pošaljete humanitarni SMS i dobit ćete link ulaznicu za koncert. A u nedjelju 8. novembra od 9 do 12 sati ispred Narodne biblioteke održat će se humanitarni bazar za Stefana Subotića. Biće izloženi različiti proizvodi koje su donirali ljudi dobre volje. Program za najmlađe uključuje različite vrste animacija kao i body art. Također biće izloženi različiti kuponi kojima se mogu obezbediti različite vrste usluga. U akciju prikupljanja novčanih sredstava uključila se i najveća osnovna škola u našoj sredini, osnovna škola Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove. Pozivaju se svi pojedinci, organizacije, stranke, udruženja, sportisti da se dodatno angažuju u sakupljanju novca za Stefana. Najjednostavniji način na koji možete pomoći Stefanu je da pošaljete SMS poruku sadržine 360 na broj 3030. Cena poruke je 200 dinara. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u 9. kolu su slobodne zbog nepredviđenih okolnosti koje su zadesile ekipu Crvene zvezde, u čijim redovima par igračica je pozitivno na koronavirus, te je utakmica odložena. Odbojkaši Jedinstva će u 6. kolu Prve lige Srbije svoju utakmicu odigrati u Smederevu protiv ekipe Smederevo Carina. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca će u subotu od 20 sati u hali Parku u Staroj Pazovi ugostiti ekipu Dinamika iz Beograda u okviru utakmice 7. kola Košarkaške lige Srbije. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove ugostiće ekipu Jagodine u utakmici 6. kola Super lige Srbije. Kada je fudbal u pitanju, Omladinac i Dunav će svoje utakmice odigrati u subotu na svom terenu. Omladinac će ugostiti ekipu Vojvodina 1928 iz Perleza, dok će Dunav ugostiti ekipu Bečej 1918. Fudbaleri Jedinstva će odigrati utakmicu u Kuli protiv ekipe Hajduk 1912. U subotu ujutru u većini krajeva prizemni mraz, u nižim delovima magla i niska oblačnost koja će se ponegde u Vojvodini, pokotlinama i duž rečnih tokova zadržati i prepodne. Tokom dana pretežno sunčano. Temperatura od 5 do 12 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.